Mnoge stvari mi otkrivamo sami o sebi. U Bratuncu su Bošnjaci bili u velikoj većini. Sada, kad bi se izrazili nekim kemijskim riječnikom, ima nas tamo u tragovima. I između ostalog, napravljeno je spomen mezarje Bratunac Veljaci i obratilo nam se nekoliko ljudi, između ostalog i jedan stariji čovjek koji je bio i prije oficer JNA, koji je ispričao svoju priču, ali između ostalog rekao je rečenicu koju je njemu rahmetli njegova majka govorila, a govorila mu je: sine, kad ulaziš u Drinu, ulazi uvijek sa bismilom. To me najveći mezar na svijetu. Da, i kaže on, ja sam tek kasnije shvatio zašto mene moja majka govori: ulazi, sine, u Drinu sa bismilom. Bismila, Drina je najveća grobnica, najveći mezar bošnjačkog naroda. A ovdje je napravio nekoliko filmova koje, osim Prijedora, Prijedorski pola smrti, Daleko je Tuzla, napravio jedan također film koji daje još mnoge druge perspektive na genocid nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, a to je taj film se zove Na Drini krvavi Višegrad. Nemamo prič, nemamo vremena da previše ulazimo, ali ja ću evo Abiću sugerirati samo jedno ime i prezime, a to je čovjek se zove Hasan Tufekčić. Da, mene je bilo stid. I evo, svom prijatelju Nihada Ličkoviću sam prije nekih 15 dana kazao da moramo u narednom periodu uraditi jednu važnu akciju. Bilo me stid neznanja da mi u stvari, niko iz naše korpusa tad nije znao da postoji jedan Bošnjak koji se zove, Allah rahmetile, Hasan Tufekčić. A o čemu se radi? Riječ je o Bošnjaku iz naselja Maluhino polje, predgrađu Višegrada, kojem su četnici Draže Mihajlovića u Drugom svjetskom ratu u februaru 1943. godine, kada je u Višegradu ubijeno oko 1500, poklano na Čupri Mehmed Paše Sokolovića, oko 1500 Bošnjaka, tada je i Hasanu Tufekčiću ubijeno 10 djece. Imao je 5 šćeri i 5 sinova. Običaj je bio u to vrijeme da muškarci bježe u šume. Smatralo se da će zločinci poštedjeti civile, žene i djecu. Međutim, desilo se da su masovno poklali nejač. Hasan Tufekčić je preživio Drugi svjetski rat. Imao je strašne psihičke probleme. Onda ga uzela porodica pod svoje i negdje 50. godine oni mu nađu jednu djevojku, ženu iz obližnjeg sela i faktički natjeraju ga da se oženi kako bi se u stvari spasio, da sam sebi ne načini neko zlo. Odao se bio alkohol, baš je ono što kažu propo u životu, i dešava se da je Hasan Tufekčić vratio se u život i s tom novom ženom izrodio 7 djece. 51. 3. 4. 5. do 60. neke godine. Hasan Tufekčić je preselio 84. godine. Znači, imao je 7 još djece i davao je imena ovoj djeci po onoj djeci koja su ubijena 43. godine. Dolazi 92. godina, ponovo genocid nad Bošnjacima istočne Bosne. Zločinac Milan Lukić, inače osuđen u Hagu na doživotnu kaznu zatvora, ubija još 3 Hasanove djece. Pogledajte, jedan Bošnjak u razmaku od nekih 50 i nešto godina je čovjek kojim su zločinci u jednom njegovom rodnom gradu ubili 13 djece. Zasigurno, ja mislim da historija ne poznaje takav podatak. I nažalost, mi ne znamo da postoji jedan takav čovjek. A evo, znamo Stojanka majka Kneže Puljka i mnoštvo toga znamo što ne treba da znamo. I nije slučajno, opet ništa nije slučajno, kad je tražio rahmetli Hajru Korča, to je šćer Hasana Tufekčića, da je ubije u naselju Bikavac,
On Milan Lukić je isključivo išao od kuće do kuće i tražio Hajru Korić, jer je znao da je on, da je on čerka Hasana Tufekčića. I to je bila jedna ključna tačka optužnice i ubistvo Hajre Korić u slučaju Milana Lukića. Nevjerojatna jedna priča i sad se vratim na ono što sam pričao sa Nihadom. Nažalost, jedan po meni je Hasan Tufekčić simbol genocida nad Bošnjacima kroz historiju. Simbol genocida, simbol zla nad čovečanstvom. I nažalost, Hasan Tufekčić nema nišana u svom rodnom Višegradu. Mi smo se organizirali i vrlo brzo ćemo napraviti jednu akciju da obezbijemo da se postave nišani Hasanu Tufekčiću u lokalnom mezaru na kojem će stajati da je riječ o čovjeku kojem su srpski zločinci tokom dva genocida nad Bošnjacima ubili 13 djece.